Imunizacija je lijepo započela, naši sugrađani se javljaju svojim izabranim lekarima do ponedjeljka sada koji je protekao, do sada smo dali oko 860 doza. Doze su dostupne, ja pozivam sugrađane da se jave svojim izabranim lekarima i da onda u dogovoru sa izabranim lekarom se i vakcinišu protiv sezonskog gripa. Isto tako, pored vakcinacije za sezonski grip, u toku je i vakcinacija protiv COVID-19 sa dostupnim vakcinama, a to su Pfizer vakcina i Sinopharm vakcina, dok isto tako na pedijatriji želim da pozovem i podsjetim roditelje, znači da je vakcina protiv humanog papiloma virusa dostupna, da je preporučena za decu između 9. i 18. godine i pozivam ih da dođu sa decom i da se deca vakcinišu.